Nakon jučerašnjih održanih protesta za mir u Parizu i Ženevi, Bosanci i Hercegovci koji žive u dijaspori danas su se okupili u 35 gradova u 14 država svijeta kako bi prenijeli poruku kojom izražavaju želju da se Bosna i Hercegovina i ljudi u njoj ne dijele. Centralni protesti održani su u Briselu kao sjedištu Evropske unije. BH građani okupili su se još i u Rimu, Parizu, Oslu, Beču, Bostonu, Sidneju, Portlandu i brojnim drugim svjetskim gradovima. Zbog novonastale situacije u našoj zemlji, BH građani organizovali su masovne proteste diljem svijeta. Satko Mujagić, jedan od članova organizacijskog odbora, još prije mjesec dana najavio je za 10. decembar proteste u 14 zemalja, tačnije 35 gradova, i pozvao naše građane u svim dijelovima svijeta da se organizuju. Prvi su održani jučer u Sjedinjenim Američkim Državama u St. Louisu, zatim u Ženevi i Parizu, danas u Sidneju, Beču, Göteborgu, Londonu, Oslu, Podgorici i Rimu, odakle su Bosanci i Hercegovci poslali poruku. Najmasovniji protesti danas u Briselu, gdje su ispred institucija Evropske unije BH građani poslali jasnu poruku. To će biti poruke, nećemo negiranje genocida, nećemo glorifikovanje ratnih zločinaca, to su ubice, i nećemo na ovome stati više. Jednostavno, Milorad Dodik, ne znam je li svjestan ili nije, ali je probudio Bosance i Hercegovce i ovo će ići većim ili manjim intenzitetom u ove godine dok se stvari ne vrate na neku normalu, da nastavimo dalje. A ne da se boje da li će biti novi rat i da li će tata ponovo ići uzeti pušku da brani Bosnu. Mi to ne želimo. Obratili su se i europarlamentarci koji su nedavno posjetili Bosnu i Hercegovinu. Tineke Strik iz nizozemske stranke Zelena ljevica i Thomas Weitz iz stranke Zelenih u Australiji sa jasnom porukom. Tokom nedavne posjete Bosni i Hercegovini shvatila sam da veliki broj ljudi brine zbog mogućnosti novog rata. Koliko je bolno i koliko je bilo traumatično kada su Bosanci i Hercegovci u ratu bili prepušteni sami sebi. To se više ne smije nikada ponoviti. Europarlamentarac iz Nizozemske, Thijs Reuten, iz Progresivnog saveza socijalista i demokrata, podržao je proteste širom Europe i danas u Briselu solidarnost s Bosnom i Hercegovinom. Sa skupa u Švedskoj BH građani poručuju: kad čujemo ime Bosna, naša srca zatreperi. I tako će biti do kraja svijeta. Jer će i Bosna, ako Boga, da traje do kraja svijeta. Bosanci i Hercegovci poslali poruku i iz Rima. Mi Bosanci i Hercegovci zajedno sa prijateljima Italijanima danas smo se okupili ovdje da kažemo još jednom na sav glas ne podjeli Bosne i Hercegovine, a isto tako da italijansko društvo, italijansku vladu upoznamo sa onim što se događa u Bosni i Hercegovini. Danas smo se sastali u Rimu da se udružimo sa svim drugim gradovima širom svijeta, da kažemo još jednom da ne želimo povratak u prošlost, želimo da gledamo budućnost, želimo jedinstvenu državu, želimo demokratiju, želimo ravnopravnost za sve i želimo da naša lijepa zemlja bude poznata po lijepim stvarima, a ne da se uvijek priča o ratu i o neslaganjima koja u suštini među običnim narodom i nisu tako prisutna. Danas smo se susreli u Rimu da ponovo ponovimo da u Bosni i Hercegovini ne želimo da nacionalizam razbudi narod, da ne želimo da se ponovo vraćaju godine 90. I tu smo bili zajedno sa svim drugim građanima, zajedno sa Italijanima, da bi opet se javili da mi postojimo, da nećemo dozvoliti da se to ponovo desi. Hvala. Protesti su održani bez etničkih obilježja, isključivo u duhu građanske Bosne i Hercegovine, na ovaj način upozorivši na mogućnost izbijanja novog sukoba, te da je neprihvatljivo da se država dodatno dijeli po etničkoj osnovi. Istaknuli su da je ignorisano ono što se 90-ih dešavalo na evropskom tlu, kao i da su u to vrijeme postojali logori u srcu Europe. Podrška Bosni i Hercegovini stigla i iz regije, konkretno iz Crne Gore. Sve rečeno, ja sam znak katastrofalno pogrešne politike Zapada prema Balkanu, prije svega prema Bosni i Hercegovini, a danas i Crnoj Gori. Čime će naši zapadni saveznici ovoga puta gasiti ratni požar kojim su oni dozvolili da se razbukta? Poruka poslana svijetu da ovo nije okupljanje samo za Bosnu i Hercegovinu, već za cijelo čovječanstvo.